11. regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi okupit će preko 150 izlagača iz Srbije i zemalja iz okruženja. Sajam je prilika da se povežu privrede tih zemalja i da se otvore nova tržišta srpskim privrednicima, čemu bi ove godine trebalo da doprinese i učešće privrednih komora ekonomske regije u slivu reke Sava. Naši privrednici onda putem svojih privrednih komora, a oni opet putem povezivanja sa ostalim privrednim komorama u okruženju i međunarodnog tipa, imaju prednosti da mogu da izlažu, kao što izlažu oni ovde kod nas, tako i naši privrednici na teritoriji Evrope, gde god smo mi sad sklopili preko komore dogovore i sporazume, onda oni na lakši način i sa mnogo manje novca i sopstvenog učešća mogu da izlaže svoje proizvode, time se steknu pozicije na tržištu širem od tržišta Srbije. Sajam pruža i mogućnost zaposlenja, zahvaljujući sajmu zapošljavanja koji je postao neodvojivi deo ove privredne manifestacije. Nastavljamo s tom tradicijom i ovog puta nam u drugom danu sajma, to je u petak, od 11 sati počinje sajam za zapošljavanje u okviru sajma privrede i opet imamo ponuđeno preko 400 radnih mesta, a u okviru nekih 20 velikih firmi koje figuriraju na teritoriju opštine Stara Pazova kao ponuđač posla. Tokom dva dana sajma biće održane i brojne prezentacije koje se odnose na poboljšanje poslovne klime i na mogućnosti za korišćenje sredstava fondova Evropske unije. Jedna od njih koje bi naglasila su recimo borba protiv sive ekonomije, zatim što se tiče poljoprivrednih proizvođača, novost ove godine imamo Institut za ekonomiku poljoprivrede koji pruža mogućnost da dođu poljoprivrednici da se informišu i nađu načina kako da izrade svoje biznis planovi i da se pripreme za IPARD program koji nam je već na pragu. Na sajmu će biti obuhvaćen i segment dualnog obrazovanja. Dakle, naše obrazovanje se priprema za uvođenje dualnog obrazovanja i na tu temu također imamo jednu prezentaciju i prosto skup naučnik koji će posetiti i mogu posetiti i đaci i naši prosvetni radnici kojima je to i cilj da se prosto proširi svoje znanje u tom pravcu. Sajam organizuju opština Stara Pazova i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga. Održat će se na kompleksima bazena u Novoj Pazovi. Ulaz je slobodan, opština Stara Pazova obezbedila i besplatan autobuski prevoz na svakih sat vremena, a izlagači ove godine i nagrade za posetioce. Regionalni sajam privrede biće oba dana otvoren od 10 do 19 časova.